U organizaciji atletskog kluba Prijedor u nedjelju 4. jula na gradskom stadionu u ovom gradu održan je dječji atletski miting koji je okupio oko 150 takmičara iz Bosne i Hercegovine i Srbije. Prijedorčani su tokom proteklog vikenda imali priliku da gledaju atletsko takmičenje na kojem su se nadmetale mlade nade ovog sporta. Radi se o dječjem atletskom mitingu Prijedor 2021 na kojem je nastupilo preko 150 takmičara. Pored klubova iz BiH tu su i takmičari iz Srbije. Ovim se atletika vraća u grad na sani, kažu iz atletskog kluba Prijedor koji je organizator takmičenja. Posle dvije godine, znači, nismo imali ulične trka, nismo imali nikakvih školskih takmičenja. Znači, čekali smo da nešto i tako došlo mi je, palo mi je na ideju da organizujem dječji atletski miting, pošto se to ne organizuje u Bosni i Hercegovini, da ja prvi budem i da organizujem to. Evo vidite, bit će preko 150 učesnika. Ovo je odlična organizacija, pogotovo posle ove COVID agresije, što bih rekao, ali odlično, znači za sada je super. Učesnici su bili podijeljeni u pet starosnih kategorija, a takmičili su se u trčanju, skoku u dalji, bacanju vorteksa. Za mnoge mališane ovo je bio prvi nastup na ovakvom mitingu. Očekujem da budem jako dobra, bavim se zato što volim sportove i zato što volim da se družim s djecom koja dođu na atlet. Čekam zlatne medalje zato što ja hoću da pokažem svojim drugarima iz Sočija da šta mogu da dobijem medalje. Organizatori su zahvalili svima koji su pomogli u manifestaciju, a na kraju takmičenja svi su bili pobjednici i time poslata poruka da atletika ima svjetlu budućnost u gradu na sani.